Na kraju prošle godine na evidenciji Pirotske filijale Nacionalne službe za zapošljavanje bile su 373 osobe sa invaliditetom, od kojih 43% žena. Kada govorimo o rezultatima, odnosno uključivanju osoba sa invaliditetom u različite programe tokom 2022. godine, znači počevši od klubova za traženje posla, obuka za aktivno traženje posla, sajmova za zapošljavanje, obuka za razvoj preduzetništva, tu je više od 143 lica uključeno. Jedno lice je, da kažem, korisnik direktnog programa za sticanje praktičnih znanja, 10 lica je završilo obuke za tržište rada, 5 za pomoćnike poslastičara, 5 za aranžere cveća na osnovu realnih potreba koje su se javljale kod poslodavaca tokom proteklog perioda i na osnovu tih iskazanih potreba su i organizovane obuke gde su isključivo učestvovale osobe sa invaliditetom. Tri osobe su, dodaje Jonić, pokrenule sopstveni biznis u delu programa subvencija za samozapošljavanje. 7 lica po programu subvencije za teško zapošljiva lica, govorimo opet, kažem, isključivo osobama sa invaliditetom koje su zapošljene direktno kod poslodavaca na određenim poslovima, 8 subvencija zarade za osobe bez radnog iskustva koje su isto angažovane kod poslodavaca, 20 lica je isključivo bilo uključeno na javnim radovima, znači koji su isključivo namenjeni osobama sa invaliditetom, ali imamo i kontingent dodatnog broja lica koji je na, da kažem, javnim radovima koji su namenjeni za sva lica bio također uključeni na tim javnim radovima u skladu sa mogućnostima koje one mogu da odgovore konkretnim zadacima. Gledajući te neke brojke, možemo da govorimo o ukupno 192, blizu 200 lica koje su u toku prošle godine kroz različite segmente, odnosno aktivnosti i programe koje sprovodi Nacionalna služba za zapošljavanje, angažovana. Tokom februara se očekuje raspisivanje svih javnih poziva službe za ovu godinu, među kojima su i programi namenjeni osobama sa invaliditetom, navodi Jonić.